الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق كل شيء فقدره تقديرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات فتبارك الله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. والحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده وحبيبه ورسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زينوا أعيادكم بالتكبير صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. استعيذ بالله وما له من دونه من وال. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه. وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه. Prisutni vjernici, bojte se Allaha i budite mu pokorni. Evo nas u Bajramu, našem Mubarek danu, nekoliko poruka. Mislim da možemo koju minutu više ostati, zato što ovaj Ramazanski Bajram nema obaveza, a danas je džuma, poseban dan, petak, u džennetu će vječno biti petak. Mi muslimani imamo petak, subotu su dobili Jevreji, a nedjelju su dobili kršćani. Tako da smo mi ispred njih, zadnji smo, a bit ćemo prvi na sudnjem danu. I mi ćemo biti svjedoci protiv drugih naroda, a naš svjedok je naš Muhammed a.s. Svjedočit će protiv nas da nam samo kaže da je dostavio istinu Kur'an. Da se ne bi mogli pravdati da nisi znao za Kur'an, da nisi znao za Muhammeda a.s. Jer on je naš svjedok. A mi smo svjedoci protiv drugih naroda jer smo u Kur'anu saznali šta su radili. Tako da znate da smo mi prvi, a zadnji smo došli na ovaj dunjaluk. I danas je petak. Evo ja bio smetno da je petak, jutros kad sam na sabah učio. Ali evo, dobro je da smo se dozvali, da znamo da je danas i džuma. Nećemo danas puno vajz, dođite na džumu. I onako šta ćete kod kuće ako ne imate posla, ako niste zauzeti. Evo nekoliko bitnih poruka da sad sebe skinem teret i odgovornost u ovom vremenu, ovakvom kakvom živimo, u ahiri zamanu, u dever dunjaluku, kako kružimo na ovom svijetu, nije deverati, patiti, nego kružiti. Samo kružimo, umiremo i rađamo se. Uvijek isti procesi. Nema ništa novo, već je sve riješeno. Pa da prvu poruku kažem kratko, i zbog snimanja ove tehnologije koje nam je sada omogućeno da prenesemo ono što je hajr, a i oni što hoće i što ne valja i oni mogu prenositi. Svak nek prenosi i svak svoj posao radi.
Šejtan radi svoj posao, džini, šejtani, ljudi, vjernici, nevjernici, svak nek radi. Ti radi svoj posao i bit ćeš pitan za svoj posao. I gledaj ono što će te Allah pitat, a nek onaj drugi odgovara za sebe. Nemoj se puno opterećavati šta drugi radi, gledaj šta ti radiš. Fa'alem ennehu la ilaha illallah. Znajte da nema Boga osim Allaha. Ne da izgovarate samo la ilaha, nego znaj da nema Boga osim Allaha. Jedan je Allah, sve je jedno. Kad neko kaže da mu je sve jedno, znači sve mu je jedno. To je to, sve je jedno, jedan Allah. I svi se vraćamo na jedno i od jednog smo čovjeka postali. Sve ide na jedno. I u kompjuteru ima samo jedan broj, 1 i 0. Jedan je Allah, sve drugo 0. I tako funkcioniše tehnika kompjuterska na jedinici i na 0. Čitav je svemir 0, a jedan je Allah. I ko bude tu karticu imao, to je viza za džennet. Ko hoće u džennet, nek jednom izgovori la ilaha illallah, uće u džennet. Prema tome, niko vječno u džehennemu od muslimana neće ostati. Svi će muslimani kad ta doći do dženneta. Ko bude zehru imana imao, ko jednom izgovori la ilaha illallah, iskreno zaradio džennet. Jer to je ulaz za džennet, ključ dženneta. Viza za džennet je la ilaha illallah. Ta kartica je teža od 7 nebesa. Čuvajte tu karticu u srcu, la ilaha illallah. Bez obzira koja izvrata bio, da znaš da si sljedbenik la ilaha illallah. Nevezano koje si boje, koje si nacije. Nećete to Bog pitati. Nego jesi li rekao la ilaha illallah na sudnjem danu i u kaburu. Neće niko pitati da li si Arap, Bošnjak, Turčin, ovaj onaj. Nego ko ti je gospodar, ko ti je pejgamber i koja ti je vjera. Eto, neće ni za hođu pitati. Ni za komšiju, ni za državu. Nego ko ti je gospodar, zapamti ovo. Da znaš kazati Allah. Da ti je Muhammed a.s. pejgamber i da ti je vjera, pokornost, islam. Druga poruka. Ku enfusakum wa ahlikum nara. Čuvajte sebe i svoju porodicu. Od vatre. I na dunjalku je čuvamo. Ali kad umireš, kaži djetetu, hoćemo li se zauvijek rastati ili ćemo se ponovo naći u džennetu. Da li želiš da zauvijek se nikad više ne vidiš sa svojim djetetom? Umireš, a ne znaš kazati djetetu, dijete, budi uvjeri, kaži la ilaha illallah da se nađemo u džennetu. Dakle, to bi trebalo kazati doviđenja do dženneta. Doviđenja u džennetu. Tako bi trebali reći. I ti si predsjednik u svojoj kući. Čuvaj tu državu koja se zove porodica. Ako izgubimo tu državu, razvalili smo i ovu državu. Kad bi nam ova država u kući valjala, onda bi valjala i državu u komplet. Jer porodica je ta glavna ćelija društva, kako kažu. I zato Allah kaže čuvajte porodicu. Porodicu ćete Allah pitati, a nećete pitati za državu, nego za porodicu. Nek se bore za državu oni što su plaćeni. Ti čuvaj svoju državu za koju ćete Allah pitati, to je porodica. A ako budemo svi čuvali svoju državu, eto državi, onda je lako izgraditi državu. Kad imamo svi unutra državu kako treba u svojoj porodici. A nisi ti predsjednik. I nemoj se ti puno sekirati šta radi predsjednik, gledaj šta ti radiš kao ti si predsjednik u kući. Imaš sebe, ženu, djecu, ako ništa imaš sebe. Čuvaj sebe na kraju krajeva. To je druga poruka. A svi su pejgamberi zbog ovog čuvanja bili čobani. Da vide kako je čuvati hajvan, pa da bi onda mogli s ljudima raditi. Pa bi mnogi, kažem ja, i političari trebali prvo biti čobani, pa onda budu političari. Pa da vide kako je malo s hajvanima raditi, pa da onda radi sa insanima. Treća poruka. Ovu islamsku zajednicu koju mi u Bosni imamo, zanimljivo, mi smo jedini narod koji plaća islamsku zajednicu u smislu da plaćamo hođu i to je dobro. Zato smo možda najbolji narod na dunjalku jer plaćamo i hoćemo opet dolaziti. Nigdje više u svijetu se to ne radi, samo kod nas. Ali šta je to? Kod nas je tako. I čuvajmo takvu islamsku zajednicu. Jer ako nju razvalimo, Bog je kad bi likad više išta sklopili. Nema više autoriteta. Ovo je havarija. Koga više sluša. Sad na Facebooku svak more pametovati. Svak more čitati šta god hoće. Čuvajmo ovo što imamo. To je moja poruka. Velika i jaka poruka. Lako je razvaliti, valja napraviti. Svi mi znamo kritikovati. Šta nudiš? Ako nešto kritikuješ, ponudi nešto. I u porodici, ako nisi djetu ponudio nešto bolje, nemoj to kritikovati ako nešto radi. Prvo ponudi. I nemoj nikad ni u biznisu kritikovati ako nisi nešto ti bolje. Da ti bolje ćevapa napravi, eto nas tebi. Nemoj ni vikati, ja imam bolje ćevape, skontat ćemo mi. A nemoj vikati, ne valjaju kod njega ćevapa i kod tebe i ne valjaju. Napravi ti bolje, narod prepozna šta je bolje. I ti ponudi djete nešto bolje, pa ga onda kaže, djete, to ne valja, ja ti nudim nešto bolje. Ali nudi, nemoj sam kritikovati. Mi smo obolili od kritike. Ništa ne znamo, unutra kritikujemo. Dalje, evo da ne bi vam previše, neću reći oduzmu vrijeme, ali evo da i zbog snimanja, i zbog vas, svih koji dolazite na Bajram ili možda samo na Bajram,
ja sam to ovako kazao, ovi koji su postili, oni su nešto zaradili, oni danas dobivaju nagrade, oni se raduju Bajramu kao što se postač radi iftaru. Ne može iftar doživjeti onaj koji nije postio. Treba izgladniti pa vidjeti kako je izžedniti, kako je izgladniti. Pa se radiš iftaru. Pa tako se postači raduju i Bajramu. Ali i oni što nisu postili, i oni se mogu radovati Bajramu kao kad te neko zovne u svatove. Ti si došao u svatove i ti se radiješ, neko ti se ženi. Ali ne mereš se radovati onaj ko se ženi, on se pravo radi. On ide u džerde, kako se rekli. On se ženi, on je najsretniji. Pa ja bih rekao, postači su sa ti koji su oženili jer raduju se susretu sa svojim voljenim, sa Allahom Đelešanuhu i dobivaju svoje nagrade. Pa ja molim Boga i oni što su došli danas kao svatovi, da se i oni dogodine oženi pa da dođu na Bajram kao oženjeni. Da vide kako je, kad je Gazaliju pitao jedan, kaže, daj mi reci kako se to osjeća kad se oženi. Kakav je osjećaj u braku? Pa mu kaže, nisam znao da si tolika budala. Kaže, što? Oženi se paš vidjeti. Nema priče. To se kuša, to se ne priča. I zaposti paš vidjeti šta je iftar. Paš vidjeti kako je onda se radovat Bajramu. Neka i Bajrama, tamam, mjesec dana. Znaju oni ljudi koji su bili žedni i postili kako je teško postiti. Zato se oni pravo radi, oni danas dobiju nagrade. Ali neka i svatova, ja meni drago, šta da nije vas, ne bi nas puno bilo od danas, ne Boga mi. Neka i ovi što su došli na Bajram, samo radi Bajrama, da suosjećaju s nama, kao kad ti nekom izražavaš saučešće, bašan solgusom, to ne znači ništa, samo neka živa glava. Ali neka i toga, bolje je reći inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Ali eto, saosjećaš sa njegovom žalošću. I vi danas s nama zajedno se veselite i neka. Neka, što onaj rekao, ja sam dobar musliman, kaže kako? Ja pravim svakog Bajrama baklavu. To je dobar musliman. Eto i baklava ga veže za islam. Nemoj reći nisi musliman dobar. Jesi, fin si, praviš baklavu. Mogu je napraviti baklavi, pa da rekneš šta me briga ako je Bajram. Znači i on se nekako uključiva u Bajram sa baklavom. Pa možda se i on nekad oženi. Nadam se. A to je opet Božije. Ne treba ljude mrziti što nije uvjeri. To je Božje davanje, ko će vjerovati, ko neće vjerovati. Ko će klanjati, ko neće klanjati. Ko će postiti, ne postiti. Ali neka vas nama. Mi smo svi zajedno ovdje, u ovoj lijepoj Bosni. Poštujte ulemu, to je sljedeća poruka. Ko voli ulemu, voli pingambera. Blago onom ko voli ulemu. Ko mrzi ulemu, treba se liječiti. Treba vidjeti šta je s njegovim srcem. Što mrzi učene ljude, kad su to svjetiljke na ovom dunjalku. Kad je jedan učen teži šeitan od 1000 džahila. Pa zato poštujte ljude koji imaju znanje, jer on je se patio i mučio i učio, bez obzira koju vrstu znanja imao. Čuvajte ovo naše jedinstvo, lahko je razvaliti, valja napraviti jedinstvo. Imamo kako tako, bar u islamskoj zajednici, i volite džamiju, ako vam je mrsko klanjati, bar voli džamiju. Voli ovu Allahovu kuću, neće zalajati ni na koga. Ovo je Allahova kuća, ovo nije kafana, ovdje se Bog spominje. Ovdje se njemu na seždu pada i što kome je onda smeta džamija? Gdje je džamija prouzrokovala nered kad se u njoj pravi red, kad se u njoj odgajaju na neki način ljudi, a sad što ima svakakvih klanjača, to nije kriva džamija. Nemojte nikad kazati da Mercedes ili BMW ne valja, ili VW, mora sam šofer biti loš. I nemojte reći da Islam ne valja ako ne valja musliman. Nemoj vikati da Islam ne valja, reci ne valja on kao musliman, a ne džamija je kriva i loš Mercedes. Loš vozač. Nemojte kriviti Islam ako vidite lošeg muslimana. Islam je ljepota. I na kraju, ne moramo se svi danas grliti. Nas je pengamber podučio, kad se dva muslimana sastanu, i na Bajram i bez Bajrama, i kad se rukuju s draga srca, kad spadaju s njih grijesi ko lišće s drveća kad puhne u jesen. Kad se rukuju, nije rekao kad se grli. Oca, mater zagrli blisku rodbinu ili nekoga koga nisi zadugo vidio. A ovo brže ide ovako rukom. Bajram Barećula i ovo Bajram Šervim Balekom su to široko, ne mereš to lako izgovoriti. Bajram Barećula ide s jezika lakše. Pa nek tako bude, evo ja ću kazati na arapski, na kraju tekabel Allah minna, da Allah primi od nas i od vas ovo što smo činili za Ramazan. Amin. I ovo na turski Bajram Šervim Barekolsun ili Bajram Barećula. Svima vama i ovima koji će me gledati preko interneta. Da nas Allah počasti oprostom i da nas ovako sve zajedno u džennetu sastavi sa svojom familijom. Amin, ja rahmer rahimin. Allahumma ansun man nasara din, wahzun man khazala al-muslimin, waktubi as-sihhata was-salamata wal-'afwa wal-'afiyata alayna wal-muqimin wal-muhadirin wal-ghaibin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله